Smjenjuju se apsurdi i presedani u BiH, ali za današnje zasjedanje Ustavnog suda BiH bez sudija iz Republike Srpske do sada ni u praksi, ni u istoriji, ne samo ovog suda, nego i drugih institucija nije zabilježen. Do sad čak i zasjedanja parlamentarnih komisija su odgađena ako nema predstavnika jednog naroda. Da bi Srba i mogu i hoće, jesu pokazali, ali ne poštujući upravo Ustav BiH, jer u njemu decidno piše Ustavni sud BiH ima 9 članova. Iz krnjeg Ustavnog suda pozvali su Narodnu skupštinu Republike Srpske i Predstavnički dom Federacije BiH da bez odgađanja izaberu nedostajuće sudije u Ustavni sud BiH s ciljem da se omogući nesmetano funkcionisanje ove institucije. Također navode da kriminalizacija klevete u Srpskoj nije protivustavna, osim u jednom slučaju, to član 280a Krivičnog zakonika, a koji se odnosi na povredu ugleda Republike Srpske i njenih naroda. Krnji sudijski kružok u prostorijama Ustavnog suda BiH bez srpskih i sa samo jednim hrvatskim sudijom pogazio je dokument oko kojeg bi časne sudije trebalo da se okupljaju, Ustav BiH. Ako u članu 6 Ustava BiH jasno stoji da Ustavni sud BiH ima 9 članova, pravnik Ognjen Tadić ocjenjuje održavanjem sjednice u krnjem sastavu definitivno izvršen je otvoreni napad na ustavni poredak BiH. Nekim pravilima, poslovnikom, može se odlučivati kako da sjednice održavaju ukoliko neko od njih nije prisutan. Ali se nikakvim pravilima i poslovnicima može utvrđivati da sud može raditi ukoliko ima manje od 9 članova, niti da može vršiti nadležnosti koje su mu utvrđene Ustavom Bosne i Hercegovine. Značaj Ustava obezvrijedili su još 19. juna prošle godine, kada su na vanrednoj sjednici prima dali pravilniku po kome mogu raditi bez srpskih sudija koje su dotada preglasavali. Ostaje nejasno na temelju čega njihovo uvjerenje da će odluke krnjeg neustavnog Ustavnog suda biti obavezujuće za institucije srpske i srpski konstitutivni narod. Ustavni sud smo mi delegitimisali, znači ne postoje pravila gdje će on moći da donosi odluke koje će imati legitimitet. To što su oni mijenjali ta pravila da bi obezbijedili taj legitimitet, to ih dalje delegitimiše jer pokazuje svjesnu namjeru da se odlučuje bez Srba, na štetu Srba i da se delegitimiše svaki, da kažemo, pravosudni proces u Bosni i Hercegovini. U krnjem Ustavnom sudu bez srpskih i sa samo jednim hrvatskim sudijom očito su najvrijednije sudije stranci, osobe sa direktivom, odluke po mjeri zapadnih diplomatija, a uz uzaludno uvjerenje bošnjačkih elita da se kroji po njihovoj mjeri. Međunarodni kredibilitet BiH uz djelovanje stranaca u najvišoj pravosudnoj instituciji svojstveno je bivšim kolonijama, ističe profesorka Nina Sajić. Činjenica da od danas nemamo predstavnika srpskog naroda kao jednog od konstitutivnih naroda i da imamo de facto polovično predstavljanje hrvatskog naroda govori o tome da Bosna i Hercegovina, odnosno oni koji zagovaraju takvu politiku, teže ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Sama činjenica da još uvijek 30 i nešto godina nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine sjede i odlučuju stranci, odnosno strane sudije, koji nemaju nikakve veze sa pravom i pravnim običajima koji postoje u Bosni i Hercegovini, govori da Bosna i Hercegovina nema suverenitet. Opasna je i poruka poslata protjerivanjem srpskih sudija iz Ustavnog suda BiH, već viđena 92. kaže Sajićeva. Trenutno je u ovom sudu veći broj stranaca nego sudija iz jednog od tri konstitutivna naroda, što je apsurd i potvrda da je BiH i bez kredibiliteta i bez suvereniteta.